Od 2007. do kraja ove godine Crna Gora iskoristit će oko 200 miliona eura iz IPA fondova. Istovremeno nadložni se spremaju za drugu tranšu bespovratnih sredstava iz Evropske unije. Naše pripreme za takozvanu IPU-2, to je novi sedmogodišnji finansijski okvir bespovratne pomoći Unije, u kojem također treba dobijemo negde oko, pretpostavljamo, 200 miliona eura za sedam godina i bit će veoma važno da vidimo kako ćemo programirati ta sredstva. Dio para, odnosno 11 miliona eura, bit će uloženo u rekonstrukciju Cetinskog vodovoda. Prvi čovjek prijestonice, Aleksandar Bogdanović, kaže da će radovi početi uskoro, pa vjeruje da Cetinjani neće još jedno ljeto dočekati sa suvim slavinama. U prvoj polovini godine ćemo povući shodno onim hitnim mjerama 2,52 miliona eura, što će biti neophodno za rekonstrukciju cijevovoda tih crpnih postrojenja i transformatora, kako bismo na taj način sanirali one glavne karike na vodovodnom sistemu. Najviše novce iz IPA fondova potrošeno je za jačanje državnih institucija, borbu protiv kriminala i korupcije i pravosudni sistem. Evropski novac, međutim, koristi se i kao pomoć raseljenim licima na Koniku, zatim za izgradnju infrastrukturnih projekata te izgradnju sistema sigurnosti na moru. Sličnih projekata bit će i u narednom periodu. U drugoj, takozvanoj drugoj komponenti IPE postoji mali projekti koji su usmjereni na prekograničnu saradnju. Oni povezuju, recimo, naše opštine s ove strane granice s opštinama u Hrvatskoj, u Bosni i Hercegovini u Albaniji i to su projekti koji recimo ima konkretan učinak obnove fiskulturnih sala u Pljevljima i u Priboju. Mnogi projekti saradnje između maslina, maslina Hrvatske i Crne Gori i tako dalje. A Cetinjani, kaže Bogdanović, od evropskog novca neće rekonstruisati samo vodovodnu mrežu. Očekujemo dakle da 2014. godine završimo rekonstrukciju vodovodne mreže. Uporedo sa tim, znači rekli smo po metodi design and build, krenut ćemo i sa rekonstrukcijom kanalizacijone mreže i izgradnjom postrojenja za tretman otpadnih voda. Godišnje Crna Gora potroši oko 30 miliona eura iz predpristupnih fondova, a za sada za bespovratni novac aplicira samo država.